Steže vas grlo, kijate ili kašljete. Niste sigurni da li je u pitanju virus ili bakterija, ali na svoju ruku bez prepisanog recepta uzet ćete antibiotik. Gotovo svakodnevna priča u našoj zemlji. Lečimo se sami pošto su velike gužve kod doktora, ne možeš sačekati. Pokušam sama ukoliko ide malo čajevi, malo limuni, med i tako. Ako ne ide, onda idem kod lekara. Ne uzimam antibiotike, sve je na prirodnoj bazi. Lečim se čajevim, brate. I žena me masira. Možda sam i pila na svoju ruku, ali sada ne, zato što imam astmu i znači kako lekar kaže, tako uradim. Antibiotike treba uzimati samo u slučaju kada ih prepiše lekar. Prepisanu terapiju leka treba uzimati u celosti čak i ako se osjećate bolje, jer uzimanje delimične terapije podstiče razvoj rezistentnih bakterija, ističu stručnjaci. Kritičnom upotrebom antibiotika smanjujemo mogućnost nastanja superbakterije. Superbakterije su uglavnom veliki problem unutar bolnice, tačnije kod pacijenata u hospitalnim uslovima i one su tamo češće uzeti. Šta je superbakterija? Superbakterija je jedna bakterija koja je rezistentna na više lekova, pa čak i na neke rezervne antibiotike, pa imamo multirezistentnu superbakteriju i to predstavlja veliki terapijski izazov jer smo ograničeni u terapijskim mogućnostima. Antibiotici u Srbiji se troše 5 puta više nego u zemljama Evropske unije, a najviše se izdaju na recept deci uzrasta od 2 meseca do 2 godine. Sama potrošnja istih veća je tokom zimskih meseci od oktobra do marta.